U Banja Luci i drugim gradovima okačene su zastave. Postavljeni su i bilbordi povodom Dana Republike. Vlasti Republike Srpske pozivaju građane da slave. Svečano, dostojanstveno, onako kako dolikuje tako važnom jubileju za građane, za institucije Republike Srpske, 30 godina koje su bile izazovne, teške, ali koje su nas isto tako ohrabrile na mnogo načina i mislim da ćemo to sve pokazati kroz i ovaj program. Za Bošnjake to nije datum za slavlje, već podsjećanje na patnje 90-ih. Kažu da je 9. januar 1992. datum kada je počeo progon nesrba iz brojnih gradova, ratni zločini i genocid. Ukida se uz suprotno mišljenje sudije Deprade i Rose kazna od 40 godina zatvora i izriče se kazna doživotnog zatvora. Ipak i ove godine u Republici Srpskoj dat je medijski prostor osuđenima za ratne zločine i genocid. To dodatno Bošnjake uznemirava, kao i poruke da Republika Srpska pripada samo srpskom narodu. Podsjećaju da obilježavanje Dana Republike nije sporno. Odluka da to bude 9. januar jeste. Na temelju koje su počinjeni teški ratni zločini, na temelju koje je na kraju krajeva počinjen kompletan progon i genocid u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, a svi oni koji su predvodili tada bosanske Srbe i na toj skupštini, a i kasnije, uključujući predsjednika i predsjednika Narodne skupštine, uključujući komandanta vojske i kompletnu vojsku pobunjenih bosanskih Srba, presuđeni su za genocid i teške ratne zločine. Salkić podsjeća i na odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji je utvrdio da je 9. januar kao Dan Republike Srpske diskriminatoran prema drugim narodima. To je posao za tužilaštvo Bosne i Hercegovine da ispita na osnovu čega, kako, zašto to vlada čini i zašto vlada budžetska sredstva svih građana troši na obilježavanje dana entiteta kojeg je Ustavni sud ocijenio kao diskriminirajućeg. Ovaj put Dan Republike Srpske se obilježava u vrijeme jedne od najvećih političkih kriza u Bosni i Hercegovini, te blokade institucija. Milorad Dodik kaže da ne odustaje od prenosa nadležnosti za vojsku, indirektne poreze i pravosuđe sa Bosne i Hercegovine na Republiku Srpsku. Poručuje da 9. januar šalje poruku izdržljivosti. Nismo mi idealno društvo i idealno društvo nikada nećemo ni biti. Zato je ovih 30 godina važno da se kaže da ja mislim da su ovo bile najteže godine za Republiku Srpsku. Ali smo preživjeli. Idemo dalje. Idemo dalje u jačanju našeg dostojanstva, naše samosvijesti, našeg pristupa koji je za Republiku Srpsku veoma važan. U saznanje da Srba na ovim prostorima nema i neće ni biti ako nema Republike Srpske. Dodik ponavlja kako je važno da svi građani slave, naročito zbog najava protesta u nekoliko svjetskih gradova. Proteste za 10. januar najavili su građani Bosne i Hercegovine u Briselu, Londonu, Beču, Rimu. Žele da skrenu pažnju na Dodikove secesionističke i antiustavne aktivnosti. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.